da se osvrnemo na ovu godinu, na ulaganje u sport. Opštinsko veće preko stručne komisije svake godine opredeljuje određena sredstva i nastavlja se kontinuitet velikog ulaganja u sportske organizacije i klubove na području opštine Aranđelovac. Koliko sredstava je opredeljeno u ovoj godini i za koliko klubova organizacije? Opština Aranđelovac je za ovu 2021. godinu opredelila 80 miliona dinara za finansiranje sportskih klubova i udruženja. U iznosima mogu vam i navesti, znači od posebnog značaja za grad, 4 kluba iz Saveza. To su fudbalski klub Šumadija, u iznosu, odobreni su im programe u iznosu od 18 miliona, ženski rukometni klub Bekament Bukovička Banja 15, omladinski rukometni klub Šamot 10 miliona i sportski savez opštine Aranđelovac 4 miliona, to je ukupno iznosu 45 miliona za ova četiri kluba i udruženja. Takođe je opredeljeno i za 45 klubova, izvinite, znači za 46 klubova opredeljeno je 18 miliona 990 hiljada, a za 5 saveza, udruženja i klubova 530 hiljada dinara i naravno izdvajanje za školski sport, znači školama za njihove programe i aktivnosti u 2021. godini izdvojeno je 2 miliona i 528 hiljada 500 dinara. Poseban akcenat u nekom narednom periodu da će se, bit će ulaganje u školski sport kroz niz programa i aktivnosti koje će se raditi u svakoj školi pojedinačno. Bit će tu znači sledeće aktivnosti zastupljene: košarka 3x3, mali fudbal, gimnastika i sve ono što određene škole budu svojom programskom aktivnošću opredelile, tako da će uzeti školska omladina učešće u tim takmičenjima. To je ovako jako bitan segment školskog sporta. Kao što i sami znate, veliki broj dece školskog uzrasta ima i deformitete kičme i gojaznost koja je sve više zastupljena, nažalost, kod naše omladine, i to je ulaganje u školski sport jedan od najboljih vidova i preventivne zdravstvene zaštite. Na koji način se radi raspodela sredstava? Pretpostavljamo da je bitna ta kategorizacija klubova. Mogu reći i za škole, znači oni svojom programskom aktivnošću opredeljuju šta im je najbitnije za određenu školu. Recimo srednje škole prave u ovoj godini, pravit će turnire u malom fudbalu, znači tehnička škola, ekonomsko-gostiteljska i gimnazija prave turnire u malom fudbalu i to je jedno takmičenje koje traje gotovo mesec dana, gde sva odeljenja uzimaju učešće. Prvo je između njih takmičenje i na kraju škole vrše, sve tri škole, i dobijamo finalistu. Dobijaju pehare, opremu, sendviče, vodu, i tako upriličimo taj ugođaj da bude i sa publikom. Nadam se da će ove godine kada bude takmičenje biti omogućeno i publici, jer sva deca iz škola dođu, ponavijaju, i kao što je bilo ranijih godina, jako je i zanimljivo i popularno takmičenje. A što se tiče izdvajanja za sportske klubove i udruženja, naravno da postoji kategorizacija, znači zavisi od granskog sporta, imamo ih 7, svaki nosi određeni broj bodova, od tradicije, od članova klubova, od broja članova klubova, godine kada je klub osnovan, znači tradicije, od ranga takmičenja, i kad se sve to sabere, onda sa onim sredstvima kojima raspolaže opština Aranđelovac, onda opredeljujemo prema tom kriterijumu. A šta sa klubovima koji su recimo u međuvremenu ušli u viši rang ili oni koji su ispali iz ranga, da li tu dolazi do određenih promjena u finansiranju? Sezone obično, recimo,
počinju polovinom godine, znači nisu kalendarske godine, znači traju recimo od juna do juna, znači, ali u svakom slučaju ako klub upadne u veći rang takmičenja, povećavaju mu se sredstva u odnosu na rang koji su bili prethodno ili se realno umanjuje za onaj drugi deo polusezone kada su recimo ispali u niži rang takmičenja. Ali uglavnom gledamo da uvećamo iz godine u godinu svim, da kažem, tim manjim sportskim klubovima koji igraju u nižim ligama, da im povećamo iznose, jer kao što i znate, u svim tim klubovima rade ljudi koji su volonteri i ima i oko pravdanja računa i oko svega dosta obaveza i gledamo na svaki način preko i Sportskog saveza i Odeljenje za privredu i društvene delatnosti da im pomognemo u pribavljanju dokumentacije, u nekim savetima na koji način i kako da planiraju svoja financijska sredstva da ne bi ušli u problem. Mi smo jedan od, pa da kažem, verovatno od gradova i opština koji najviše ulažu u sport i to su i prepoznali i u Olimpijskom komitetu koji nam je, evo, godinama unazad, mislim da smo jedini grad u Srbiji koji je radio akciju Nedelja sporta preko Olimpijskog komiteta, znači dodeljivali su nam više puta organizaciju Evropske nedelje sporta u Aranđelovcu i isto su bili baš zadovoljni organizacijom. Znači, jeste da je problem sa COVID-19, ali gledali smo da ispoštujemo sve te epidemiološke mere i da uzmemo učešće i da i u Olimpijskom komitetu budu zadovoljni organizacijom tog takmičenja. Znači, preprošle godine je bilo oko 4000 učesnika, baš onako su bili izuzetno zadovoljni u Olimpijskom komitetu. Sa Sportskim savezom Srbije imamo odličnu saradnju, vrlo često nas pozivaju za mišljenje o nekim stvarima koje se donose. Verovatno postoji mogućnost da će biti i promena u zakonu o sportu. Našeg načelnika za privredu i društvene delatnosti Ljubomira Dragojlovića često pozivaju i pitaju za mišljenje, zato što smo sve ove pravilnike doneli na vreme i jako su ovako primenljivi. Jako su primenljivi i Ljuba im daje, po mene, odlične savete i tako da su baš zadovoljni nekom saradnjom sa nama.